Visoko je nakon piramida dobilo još jedan fenomen. Glavnu riječ više ne vode muškarci, žene su došle na vlast. Ja kažem 2012. godina je nekako i simbol žena u Visoko, možemo tako reći. Prva među jednakima, kako ona kaže, je načelnica Amra Babić. Slučajno ili namjerno okružila se ženama i kako to obično biva kod žena, kako je u kući, tako mora biti i u općini. Red, rad i disciplina. I najmanje tri tačke. Mislim da ova nova generacija koja raste bez predrasuda, koja raste u nekim drugim uvjetima, puno će lakše ljude kvalificirati po onim kompetencijama nego po njihovom samom spolu. Ali nažalost u Bosni i Hercegovini je ipak danas vijest da su žene preuzele vlast. I zaista vijest je kada u bosansko-hercegovačkom društvu na svim glavnim pozicijama u općini stoji žena. I zaista vijest je kada općinski vječnici, dakle muškarci, odlučuje da ih naredne četiri godine vode dvije žene. Uvijek postoji tu nekih šala na ženski račun, ovaj, zavođenje nekog reda, uvođenje reda, kako je to u kotkuće kako je to na vijeću. Ali ovaj, do sad je, ono, ponavljam, sve je teklo svojim tokom, nije bilo nekih posebnih problema, nisu se bunili, nije bilo nekih konotacija suprotnih, pa ne znam moram se pohvaliti da je bilo pozitivno. Ljudi su me poznavali, poznavali su moje karakteristike, znali su da sam i prilično uporna i da sam prilično istrajna u svojim naumima i da sam eto, prilično na neki način možda uh, uslovno rečeno malo strožija od, od većine drugih žena, tako da taj pristup lako ćemo sa ženama nije, nije postao kad sam ja u pitanju. Na tim funkcijama gdje se žene nalaze ovaj, u visokom, to su više nekako ovaj, uh, mjesta gdje su dosta izražena empatija, dosta izraženo onaj nekako blaži oni pozicije. Nisu neke vodeće toliko pozicije, recimo kao što su neke jače firme, nego su baš tu pozicije gdje radimo sa ljudima, gdje radimo sa djecom. Sve tri imaju svoju djecu. Načelnica je samohrana majka trojice sinova. Mirela ima dvoje djece, a Ida je istovremeno postala i majka i političarka. Novopećena majka, novopećena političarka. Pokušavam da se snalazim, pitaju me svi snalaziš li se ja, kažem pokušavam da se snalazim. Ovaj, sve je to za mene novo, i politika i majčinstvo. Svjesne su da se od njih očekuje više i bolje. Kažu, dosta je bilo godina i godina tapkanja u mraku, ignorisanja problema i potreba ljudi čiji su glas dobile na izborima. Nemam namjeru da, da vježbam strogoću na svojim uposlenicima. Namjeram je da od općinske administracije napravim jedan zadovoljan tim, jedan efikasan tim žena u politici ima jedan drugi pristup. žene su pune empatije, znači njihov pristup je drugačiji. sav taj uticaj oko njih, doprinosti drugim sferama razmišljanja, drugačijim nastupu, drugačijoj korelaciji, drugačijoj saradnji, drugačijoj komunikaciji i sve to proizvodi možda i boljim rješenju u određenim situacijama, tako da žene su definitivno pozitivan dojam u politici. Vjerovatno što smo mi ovaj nekako mekši, da tako kažem, onaj pristupamo na drugačiji način, mi smo malo i detaljniji u odnosu na muškarce. Tako da će neke stvari ići više u dubinu, ovaj brade će se detaljnije, nećemo recimo površno kao što što to muškarci rade da se muškarci ne uvride. Hoće li biti detaljnije, disciplinovanije, odgovornije i uspješnije od muških prethodnika, pokazat će u naredne četiri godine. A kako poznata narodna kaže, nije se rodio ko je narodu ugodio, zašto očekivati da će to ovim ženama uspjeti? A one kažu da hoće i da mogu.